Međunarodni sajam knjiga i 26. izložba umetnosti Art Expo počinju 3. i traju do 10. marta, a 17. Međunarodni sajam obrazovanja Putokazi biće održan 9. i 10. marta. Najavljeno je danas na konferenciji za novinare koja je održana na Novosadskom sajmu. Ono što su fakti vezano za ovu sajamsku manifestaciju je da bez obzira na sve ove teške okolnosti, ona će imati preko 180 izlagača iz 6 zemalja. Pripremljeno je više od 150 različitih programa na gotovo 10.000 kvadrata. Prvi put radimo sajam i u hali 1, i u auli, i u masteru. Aula i hala 1 će praktično biti posvećena više svemu ono što je vezano za Evropsku prestonicu kulture. Uspeli smo na neki način da prepletemo događaje sajma knjiga, Art Expo i Evropske prestonice kulture. Članica Gradskog veća za obrazovanje Dina Vučinić istakla je da unapređeni sadržaj sajamskih manifestacija na pravi način doprinose značaju titule Evropske prestolnice kulture koju Novi Sad ove godine sa ponosom nosi. 16 novosadskih srednjih škola ima štand na ovoj manifestaciji i omogućava učenicima završnih razreda osnovnih škola da se upoznaju sa budućim školama i da predstavnici tih škola mogu da im ukažu na sve prednosti ukoliko se odluče baš za njihovu školu. Pokrajinski sekretarijat za kulturu će se na sajmu predstaviti sa dosta programa. 12 ustanova predstavit će svoju izdavačku delatnost, a posebno se ističe prezentacija enciklopedije Srpskog narodnog pozorišta. Biće ove godine obeleženo i 130 godina od rođenja Pavla Beljanskog, a jedan od najbitnijih segmenata sekretarijata biće i predstavljanje međunarodne saradnje. Projekat prekogranične saradnje, čiji je nosilac Pokrajinski sekretarijat za kulturu, javno informisanje i odnos sa verskim zajednicama u saradnji sa Mađarskom, tiče se predstavljanja mladih u odnosu na kulturno nasleđe, zapravo povezanost kulturnog nasleđa i spoj Miloša Crnjanskog, naravno našeg velikana koji spaja upravo tu Mađarsku, Čongrad i autonomnu pokrajinu Vojvodinu i naša institucija, Kulturni centar Vojvodine Miloš Crnjanski će zaista poneti značajnu aktivnost u tom smislu. Radno vreme priredbi je od 10 do 20 časova. Ulaz je besplatan za sve programe, osim za događaje koje u Hali 1 organizuje Fondacija Novi Sad, Evropska prestonica kulture.